preko uprave za zemljište se to podnosi, odnosno podnosi se u Beogradu, Nemanjinu ulicu, direktno ministarstvu. Praktično ovim konkursom se vrši subvencionisanje do 50% od vrednosti kupljene robe, odnosno sistema za navodnjavanje, tu dolaze u obzir pumpe, kapajuće creva, odnosno laterali, kapajuće trake, filteri i fertigatori za fertilizaciju praktično, i još mogu tifoni i kišna krila. Ono što je karakteristično, to je da se ovde dobija 50% od vrednosti zajedno sa PDV-om i praktično do 30, a minimalan iznos mora da bude 50.000 dinara.